Termin genocid za Srebrenicu netačan i neprihvatljiv. Ovo je između ostalog navedeno u zaključcima koju je usvojila Narodna skupština na posebnoj sjednici. Srpski poslanici jedinstveno su podržali izvještaj Nezavisne međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji od 1992. do 1995. Saglasni su da izvještaj međunarodne komisije vodi ka pomirenju, a ne rezolucija koja će se naći na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Od srpskog člana predsjedništva traži se da pokrene proceduru u predsjedništvu za Zlatka Lagumdžije. Srpska i srpski narod odbacuju ga kao ambasadora Bosne i Hercegovine. Na početku posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske minut ćutanja za sve žrtve u proteklom ratu. Nakon dužeg vremena u Narodnoj skupštini jedinstvo srpskih poslanika jednoglasno podržavaju izvještaj Međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji od 1992. do 1995. godine. U dokumentu koji je u parlamentu obrazložio direktor Centra za istraživanje ratnih zločina Republike Srpske Viktor Nuždić, navedeno je da u Srebrenici nije bio genocid, kako se želi dokazati jednostranom rezolucijom upućenom u Ujedinjene nacije. Ja ne mogu prihvatiti činjenicu, bez obzira kakva kazna bila, da je moj otac kao pripadnik Vojske Republike Srpske agresor. Ne mogu prihvatiti činjenicu da sam ja genocidan, a ne mogu pogotovo prihvatiti činjenicu da je moje dijete genocidan. Upravo to želi političko Sarajevo i kolektivni zapad, tvrdi predsjednik Srpske Milorad Dodik. Poručuje da u Srebrenici nije bilo genocida, ali da ne spori da je počinjen zločin. Insistiranjem na rezoluciji političko Sarajevo kaže gura BiH u dalju destabilizaciju. Nema genocida koji je učinjen u istoriji, a da nije opšte i jednoglasno prihvaćen kao tako. A vi pokušavate silom da nametnete priču da, se on desio. Ne može, nije. A sila je sve ovo što radite. U zaključcima Narodne skupštine navedeno je da će cjelovito i istinito sagledavanje svih događaja u Srebreničkoj regiji, ali i u cijeloj BiH, doprinijeti jačanju povjerenja i tolerancije međunarodnima. Nedopustivim smatraju postupke ambasadora Zlatka Lagumdžije zbog dostavljanja predloga rezolucije o genocidu. Sa zaključcima, ali i izvještajem Nezavisne komisije, poslanici Narodne skupštine stranaka sa sjedištem u federaciji nisu saglasni. Naravno da nije prihvatljiv ovaj sramni izvještaj koji pokušava da uvede revizionizam i da negira sudske presude. Sve je to znači špekulativno. S naše strane to nije dokazano i to morate da razumijete. Imate malo tih presuda, ok, ali nemate dokaza koji govore o tome da je to bio genocid. Nije teško zaključiti zašto Njemačka kao jedan od sponzora rezolucije u Srebrenici to čini, kažu u vladajućoj koaliciji. Ova rezolucija, kao što znate, ima svoje sponzore. Znači, bez želje da banalizujem temu. Ko ima sponzore? Sponzore imaju sponzoruša. Ovdje je spoljna politika Bosne i Hercegovine se uslikala kao sponzoruša. To je sramota međunarodnog prava i svakoga ko se bavi politikom. Ljudi, ova rezolucija o Srebrenici ima samo jednu stranu. Da oni koji su zaista činili genocid operu svoju savjest i da operu svoju istoriju. U izvještaju Nezavisne komisije utvrđeno je da je od 1992. do 1995. kao posljedica etničkog čišćenja ubijeno više od 2650 civila, zarobljenih vojnika i pripadnika seoskih straža srpske nacionalnosti. I onaj ko je uzeo sebi za pravo da čita samo taj zadnji dio tog krvavog romana, taj je zlonamjeran i bezobrazan i ne misli dobro ni Srbima, ni Bošnjacima, ni bilo kojem narodu. I opozicija bez dileme o izvještaju Nezavisne međunarodne komisije. I dobro je što imamo jedan izvještaj koji će sve te, kao što nekad neko reče, nesporne pravne činjenice anulirati sa svojim dokazima koje je naveo u svom izvještaju koji ima preko 1000 strana. Mnogo bi bilo bolje za ovaj narod da ovako snažno, stameno, mirno, zajednički kažemo šta imamo oko rezolucije, oko Srebrenice, oko svih drugih stvari koje su potencijalno nacionalno opasne za nas. Narodna skupština želi da institucije Srbije kao potpisnika i garanta Dejtonskog sporazuma upozna sa zaključcima današnjeg zasjedanja.